Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik boravio je u radnoj posjeti opštinama Šipovo i Mrkonjić grad. Sa rukovodstvom ovih lokalnih zajednica razgovarao je o razvojnim projektima i aktuelnoj situaciji u vezi s pandemijom virusa korona. U Šipovu je Dodik sa načelnikom opštine Milanom Kovačem i VD direktora puteva Republike Srpske Davorom Kostreševićem ozvaničio početak rekonstrukcije puta Šipovo jezero. Riječ je o 11 km puta, a vrijednost radova je 11 miliona maraka. Na ovom projektu se radi već duži niz godina. Radi se o putnoj komunikaciji, regionalnom putu koji povezuje Šipovo i jezero. Putnoj komunikaciji koja je bila strašan problem za stanovnike opštine Šipovo. Svakako se može reći da će ovaj putni pravac bitno omogućiti da u Šipovo ljudi dolaze na kvalitetan način. Lošim putevima ljudi odlaze, a dobrim putevima ljudi dolaze, tako da u tom pogledu mislim da će to biti kapitalna stvar za ove ljude ovdje koji su to svakako zaslužili. U Mrkonjić gradu načelnica opštine Divna Aničić upoznala je srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika o dobrom punjenju budžeta kao i infrastrukturnim projektima. Da je naša komunalna i društvena infrastruktura na zavidnom nivou, ali tu i dalje treba ulagati. Upoznali smo ga sa dva velika projekta, završetka dva stadiona, jedan gradski stadion i drugi pomoćni sa vještačkom travom. O projektima koje realizujemo uz pomoć vlade Srbije odnose se na srednjoškolski centar, na dom zdravlja. Mrkonjić se promijenio nabolje, riješio mnoge probleme i Mrkonjić ima odličnu osnovu da ide dalje. Sve ovo što je rečeno ovdje mene raduje. Činjenica da je ovo najveći broj zaposlenih od kada Mrkonjić nakon od formiranja Republike Srpske. Bilo je riječi i o projektima iz oblasti energetske efikasnosti na objektima javnih ustanova, ali i ulaganjima u poljoprivredu i privredu.